Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu salamu ala rasulillah, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Evo, u ovom putovanju brodom, prvom ovakve vrste u mom životu, dakle koji traje više od 4 sata i zaista na jednom velikom brodu koji tamo pokazuje da ima 9 različitih spratova, želim sa vama da podijelim još jedno razmišljanje koje se tiče broda i koji se u stvari spominju u hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U jednoj vjerodostojnoj predaji koju bilježi Imam Buharija stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: zaista je primjer osobe koja stoji na granicama ili koja čuva granice Allahove, dakle koja se čuva Allahovih granica da u njih ne padne, i osobe koja pada ili krši Allahove dželešanu granice kao primjer ljudi koji su se zaputili brodom. Poslanik alejhi selam dakle navodi jedno poređenje, dakle jednog velikog broda koji u hadisu Allahovog poslanika alejhi selam ima dva nivoa, ima dakle donji nivo i ima gornji nivo. Pa kaže poslanik alejhi selam: pa jedni kažu se smjesti u potpalublju, a drugi se dakle smjesti na samoj palubi. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem dalje i kaže: nakon određenog vremena oni koji su bili dole moraju ići po potrepštine vode kao onima koji su bili gore. To jest voda im se nalazila na gore, dakle na gornjem dijelu tog broda. Pa kaže, oni su nakon toga razgovarali među sobom pa su kazali: šta mislite da mi ne idemo više gore na palubu, da mi ne zijetimo te gore ljude, da ne idemo stalo, da ih ne budimo, da ih ne smijetamo, da ne molimo od njih dakle, vodu. Kaže, šta mislite da mi dole uzmemo da, i da probušimo jednu rupu sebi, dole je svakako voda, i kaže da imamo sebi, vode stalno. Poslanik alejhi salatu vesselam tu završava poređenje pa kaže onda nakon toga, kaže, zamislite ako i ovi od ozgor puste da to urade, to kaže propašće i ovi dole i ovi gore. To jeste dakle propašće svi, a ukoliko ih spriječe u tome, onda će biti spašeni svi. Dakle, ovaj hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam govori o naređivanju dobra i zabranjivanju zla i govori o još mnogo. Dakle, kao što smo kazali, Allah navodi primjer ljudi koji naređuju dobro, ljudi koji stvarno na nesvjesno žele zlo. Nažalost, takvi ljudi će uvijek biti u društvu. Uvijek će biti oni koji će, ukoliko im se pruži prilika, uništiti brod našeg života, koji će na neki način načiniti nepopravljivu štetu bilo društvu, zajednici, gradu, državi i tako dalje, u kojem budu živjeli. To je dakle jedna od naših realnosti. Stoga, dakle, u ovom hadisu možemo u stvari prepoznati jednu preporuku poslanika alejhi selam, da bi jedni društvom i stvari trebali da upravljaju oni koji su najmudri, oni koji su najpametniji, oni koji su najškolovaniji, oni koji su najdobronamjerniji, oni dakle, koji trebaju da vode računa o cijelom društvu. Dakle, u ovom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao je svako društvo koje postoji na dunjalu i koje će postojati na dunjalu. To jeste društvo onih koji su odgovorni i društvo onih koji su u tome društvu neodgovorni, koji vode u dekadenciju i propast određenog društva. Poslanik alejhi selam također nas je ovim učinio u stvari suodgovornim na lađu života, odnosno svemu onome što se dešava u društvima gdje mi boravimo, gdje živimo, radimo i tako dalje. Tako dakle da u hadisima Allahovog poslanika alejhi selam možemo prepoznati sve vremenske savjete, pouke i poruke o koji treba razmišljati, koji treba na neki način karitati, prenijeti u naš život, u našu stvarnost. Dakle, bilo da je to politička, bilo da je to ekonomska ili neka druga stvarnost. Dakle, vidimo poslanika alejhi selam koji navodi primjer onih koji čuvaju Allahove granice, dakle, koji se čuvaju pada u haram, i oni koji dakle, krše sve te Allahove granice kao primjer onih dakle, koji čuvaju lađu zajedničkog života, zajedničkog prosperiteta, i oni pak koji u stvari uništavaju taj zajednički život, tu zajedničku lađu, ili pak uništavaju cijelu vjeru. Nažalost, imamo mnogo onih koji čak na taj način danas uništavaju našu lijepu vjeru. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i u ovom hadisu postavio nam je pouke i poruke, dakle, koji se trebamo čuvati, koji trebamo držati i evo o njima razmišljati, pogotovo kada
kada putujemo more. Vas Allah dragi nagradi, do sljedećeg videa. Selamu alaikum.